To je tajna odnesena u grob i misterij našeg vremena. Zašto je Kristofor Kolumbo skrivao svoju prošlost? Je li jednom bio najamnik, neprijatelj španjolskog kralja? Je li skrivao židovsko porijeklo u strahu pred inkvizicijom? Ili je možda bio gusar? Postoje mnoge praznine u njegovu životu i čini se da je on tako htio. Odakle je doista došao? Što je skrivao? Prvi put ikad je ekipa znanstvenika ekshumirala njegove ostatke i rabeći najnovije forenzične tehnike razvijene poslije 11. rujna pokušat će analizirati DNA. Uspijemo li izvući DNA iz njegovih kostiju, napokon možemo saznati tko je Kristofor Kolumbo. Forenzična antropologija ponudit će druge tragove, otkrivajući zašto su rezali meso s njegova tijela. Otkidanje mesa moglo je uključivati sve, od odstranjivanja glave, rezanja ruku, nogu. Može li znanost otkriti tko je bio pravi Kolumbo? Putovanje na koje nikada nije htio ići. Tajna koju nikada nije želio otkriti. Zašto se toliko trudio sakriti svoj pravi identitet? Kolumbo, tajne iz groba. – 1476. godina, 6 milja od portugalske obale. Odvija se strašna pomorska bitka. 5 dženoveških trgovačkih brodova napada gusarska flotila. Mladić po imenu Kristofor Kolumbo u njezinom je središtu. Prema povijesnim knjigama, on je član posade koji brani svoj dženoveški trgovački brod. No brod zahvaća vatra i Kolumbo mora skočiti u more i plivati kako bi spasio život. Prema ovome, pliva 2 morske milje do obale. To je najmanje 9,5 km i to bi uistinu bio velik pothvat. Konvencionalna povijest kaže da je to bila životna prekretnica. Vjerovao je da se spasio jer je Bog odabrao njega da otkrije novi svijet. No zapisi koji se pripisuju Kolumbovu sinu govore drugo. Tvrde da se Kolumbo borio na drugoj strani kao najamnik, neprijatelj njegovih kasnijih kraljevskih domoljuba. Skokom u vodu pobjegao bi od strašne prošlosti i počeo iznova novoga identiteta. No to je samo jedna od mnogih kontroverznih teorija o istraživačevoj skrivenoj prošlosti. Neki kažu da je bio Židov koji je promijenio identitet kako bi pobjegao od terora španjolske inkvizicije. Neki tvrde da je skrivao prošlost zbog stigme nezakonitosti. Povijesne knjige govore da je bio sin siromašnog tkalca iz talijanskog grada Dženove. No profesor Charles Merrill, stručnjak za Kolumba, vjeruje da povijesne knjige možda griješe. Možda je postojao Kristofor Kolumbo u Dženovi, ali to nije isti čovjek koji je otkrio Ameriku. Merrill pokreće osobnu istragu kako bi otkrio što je Kolumbo zapravo skrivao. Izuzetan događaj koji se odvija u katedrali u Sevilji mogao bi Merrillovoj teoriji pružiti znanstvenu podršku. Ekipa znanstvenika dobila je posebnu dozvolu za ekshumaciju ostataka Kristofora Kolumba i podvrgavanje nizu znanstvenih ispitivanja. Ekipu predvodi profesor Jose Antonio Lorente. Nada se da će DNA analiza otkriti tajne Kolumbova života i smrti. Forenzična antropologija, lingvistička analiza i psihološko profiliranje pokušavaju otkriti porijeklo slavnoga istraživača. I Kolumbove se kosti vraćaju u Ameriku kako bi se ispitale najnovijom DNA tehnikom, izmišljenom za žrtve napada 11. rujna, kako bi se napokon otkrio njegov pravi identitet.
Može li istraga profesora Charlesa Merrilla i ekipe stručnjaka otkriti istinu o čovjeku kojega poznajemo kao Kristofora Kolumba? Katedrala u Sevilji. Odvija se neobičan pokus. Poslije 3 godine birokratskih zapreka, znanstveniku Joseu Lorenteu i njegovoj ekipi dopuštena je ekshumacija ostataka Kristofora Kolumba. Pažljivo im je predan drevni ključ. To je ključ pomno izrađene grobnice koja sadrži njegove kosti. Kolumbova izravna potomka, Anunciada Colón, prisustvuje tom povijesnom događaju. Intrigiraju je tajne koje je njezin slavni predak ostavio. Znanstvena analiza je važna, jer postoje činjenice koje okružuju Kolumbov život i smrt. No stručnjaci ne znaju što je, ako išta, još uvijek u lijesu. Poslije 5 stoljeća, je li od Kolumba išta ostalo? Posljednji ostaci velikog istraživača. Sada su to samo mali ostaci kostiju i pepeo. Kad smo otvorili kutiju i vidjeli kosti, znao sam da će biti teško. Očekivao sam veće ostatke kostiju. No ipak moramo pokušati otkriti istinu o toj tako važnoj osobi, o Kristoforu Kolumbu. Danas Kolumba slave kao Talijana, jednoga od najvećih. Povijest kaže da je Kolumbo započeo život kao tkalac u talijanskom gradu Genovi. Junačka priča o siromašnom sanjaru strašne ambicije da otplovi do kraja svijeta. Tako je zaokupila španjolski dvor da su mu pomogli. Kolumbo je otplovio na zapad tražeći novi put do Indije. Umjesto toga otkrio je novi svijet. No Charles Merrill proučava Kolumbovo porijeklo desetljećima i vjeruje da bi ova priča mogla biti pogrešna. Povijesne knjige svih zemalja i svih vremena govore da je Kristofor Kolumbo bio iz Genove. Ali nije bilo dokumenata o njegovu rođenju, djetinjstvu ili mladosti. Manjak dokumenata nije spriječio povjesničare u ponavljanju malog broja poznatih činjenica. I sam istraživač je još više otežao stvari. Za svoga života Kolumbo nikomu nije govorio o svome djetinjstvu, čak ni vlastitom sinu. Želio je živjeti u tajnosti. Tajio je sve što se odnosilo na njegovo mjesto rođenja i obitelj. Postoji mnogo praznina u njegovu životu i čini se da je on to želio. Ali što je skrivao? Kolumbo je samo jednom zapisao odakle je. Dolazim iz Genove i tamo sam se rodio. Ali dokument je kopija davno izgubljenoga originala i sumnja se da je krivotvorina. U jednom je dokumentu napisao da je rođen u Genovi. Doista ne znamo gdje je rođen. Bez zapisa, Kolumbovo je porijeklo okaljano proturječjem. Zatim je u 19. stoljeću grad Genova iznio više od 70 dokumenata koji tvrde da potiče iz toga grada. Dokazi su bili uvjerljivi i sada su prihvaćeni kao činjenica. Velika većina se slaže da je Kolumbo bio Genovljanin, zato što dosad doslovno svi dokumentirani dokazi, Kolumbovi i njegovih suvremenika,
govore da je bio. Charles Merrill otputovao je u Genovu kako bi izazvao prihvaćenu teoriju da je Kolumbo tu rođen. Došao je vidjeti kuću gdje je istraživač navodno odrastao. 1450-ih u ovoj skromnoj tkanačkoj kući živjeli su Domenico Columbo i Susana Fontanarosa. Mnogi stručnjaci govore da je Columbo bio njihov sin. U svojoj mladosti Columbo radi u zanatima u samome gradu, najviše kao tkalac. Poslije postaje mornar. Prihvaćena je teorija da je u ranim 20-ima Columbo zamijenio očev tekstilni posao za život na moru. Postao je mornar na genoveškom trgovačkom brodu i zauvijek napustio Italiju. Četiri godine poslije, 1476. bio je u pomorskoj bici koja mu je zauvijek promijenila život. Doplivavši do portugalske obale, ovdje je, prema općem mišljenju, skromni sin tkalca postao sudbonosnim čovjekom. Postao je istraživač i pustolov Kristofor Kolumbo. Ali Charles Merrill vjeruje da je sin Domenika i Suzane možda krivi Kristofor Kolumbo. Čovjek kojega poznajemo kao otkrivača Amerike nije imao mnoge karakteristike Kolumba iz genoveških dokumenata. Možda je postojao Kristofor Kolumbo u Genovi, no to nije bio isti čovjek koji je otkrio Ameriku. Događaji u katedrali u Sevilji možda pomognu dokazati tvrdnje. Pod strogim osiguranjem, Kolumbovi su ostaci prebačeni u laboratoriju u Granadi u Španjolskoj. Rezultati ovog pokusa tako su kontroverzni da će ispitivanja vršiti u najstrožoj tajnosti. Moguće je, ako znanost to uspije dokazati, da ćemo možda otkriti još mnoga nova otkrića o istraživaču. Katedrala u Sevilji dala im je samo 6 dana za ispitivanje. Zatim se Kolumbovi ostaci moraju vratiti u svoju grobnicu. Kakvu će tajnu kosti otkriti o Kolumbovu životu? Poslije 500 godina, može li ovo novo ispitivanje napokon riješiti tajnu Kolumbova tajnog identiteta? Kristofor Kolumbo odnio je mračnu tajnu u grob, svoj pravi identitet. To je tajna stara 500 godina, koju će znanost možda napokon riješiti. Ostaci Kristofora Kolumba stigli su u Labos sveučilišta Granade. Tu će biti podvrgnuti iscrpnim ispitivanjima koje će rabiti dvije posve drukčije znanstvene metode. Jose Lorente, stručnjak za analizu DNA, ispitaće jedinstveni genetski kod Kolumbovih kostiju. Profesor Miguel Botella, stručnjak je forenzične antropologije. Botellina analiza mogla bi otkriti ključne informacije o Kolumbovoj starosti u vrijeme smrti. Rad znanstvenika mogao bi opovrgnuti zapisanu povijest da Kolumbo nije bio Talijan iz Genove i tako možda dokazati posve drukčiju prošlost. To je ključno za njegove potomke. Ukoliko rezultati dokažu da Kolumbo nije bio Talijan, to će biti važno iznenađenje. Morat ćemo ponovno pisati mnoge stvari iz njegova života.
Charles Merrill je u lučkom gradu Genovi u Italiji kako bi izazvao prihvaćenu teoriju da je Kolumbo tu rođen. Želi ispitati ključni dokument u Pomorskom muzeju za koji stručnjaci tvrde da dokazuje da je Kolumbo iz Genove. Napisao ga je istraživač osobno i tvrdi se da govori: iako je moje tijelo ovdje, srce mi je u Genovi. No Merrillov pomni pregled otkriva da se u pismu nigdje izričito ne spominje Genova. Postoji rečenica koja govori: iako je moje tijelo ovdje, moje srce je tamo. Kad se to prevodi kao: iako je moje tijelo ovdje, moje srce je s tobom u Genovi. No to nisu riječi koje se zapravo rabe. To je Merrillov prvi trag da je porijeklo možda pogrešno. Još jedan aspekt Kolumbova života ne uklapa se u teoriju. Njegova dob. Prema konvencionalnoj povijesti, Kolumbo je napustio Genovu kad mu je bilo oko 20 godina. No i sam Kolumbo proturječi o tome u svojim zapisima. Od malih sam nogu plovio morem. Charles Merrill vjeruje da je genoveški mornar drugi Kolumbo, jer je 20-godišnji tkalčev sin prekasno započeo ploviti da bi zapravo postao istraživač. Imao je pomorsko iskustvo koje je morao steći od djetinjstva, dok Kolumbo iz Genove uopće nije plovio do svoje 20. godine. Čak i njegova potomka pita se je li doista bio tkalčev sin. Mnoge nas informacije navode na to i uvjeravaju. No, drugi se aspekti ne uklapaju u tu zagonetku. Kolumbov brak donosi nov problem s pričom o genoveškom tkalcu. 1478. vjenčao se s Felipom Moniz, plemkinjom iz Portugala. Felipa je pripadala plemićkoj portugalskoj obitelji. Njezin je otac bio guverner Porta Santa. Kako se netko tko je potjecao iz siromašne klase mogao ženiti ženom iz plemićke obitelji? Naročito zato što mi portugalska društvena povijest govori da bi takav brak u to vrijeme bio nemoguć. Ako se Felipa nije mogla udati izvan svoje društvene klase, je li moguće da je Kolumbo potjecao iz plemićke obitelji? Charles Merrill skuplja dokaze da Kolumbo nije bio sin tkalca. Ako je njegova teorija točna, tko je onda bio Kristofor Kolumbo? Rješavanju toga pitanja možda će pomoći znanstvenici u Granadi. Forenzični antropolog Miguel Botea počeo je ispitivati Kolumbove kosti. S tako malo preostalih kostiju mora pomno ispitati svaki komadić. I već pronalazi nešto neočekivano. Primjećuje malu porezotinu na krhotini Kolumbovih ostataka. Na jedinom sačuvanom dijelu čeljusti je porezotina. Ta porezotina odgovara znaku gubitka mesa. To Boteji govori da je Kolumbovo truplo možda bilo podvrgnuto užasnom mrtvozvorničkom zahvatu, skidanju mesa. Skidanje mesa moglo je obuhvaćati sve od uklanjanja ostataka u tjelesnim šupljinama i mozga do mesarenja. To znači uklanjanje glave, piljenje ruku i nogu, uklanjanje mišića, tetiva i ostalih ligamenata. To je bio velik posao. Uklanjanje mesa i zadržavanje kostiju radilo se na tijelima koja su se prenosila na velike udaljenosti. Kad je Kolumbo umro 1506. trebao je biti sahranjen na Hispanioli. To je današnja Dominikanska republika.
Na taj otok prvi pristao 1492. godine. U potpunoj tajnosti, Kolumbova snaha dogovorila je putovanje. Pod okriljem noći, njegov je maskirani lijes smješten na brod za Santo Domingo. Zato što su tadašnji mornari bili praznovjerni. Bojali su se putovati s mrtvacima. Bojali su se da bi mrtvi mogli oživjeti. Kolumbovi ostaci vratili su se u Španjolsku 3 stoljeća poslije. No, neki tvrde da su njegove kosti još u Dominikanskoj republici. Nalaz profesora Boteje prvi je trag da su ovo Kolumbovi ostaci. Jer se skidanje mesa radilo samo na plemstvu, što je Kolumbo svakako postao do svoje smrti. Skidanje mesa pripisivalo se aristokraciji i kraljevima. To je prvi trag koji su ove kosti otkrile. Znanstvena ekipa približava se pravom Kolumbovom identitetu. Mogu li dokazati da nije bio sin talijanskog tkalca, nego zapravo španjolski najamnik? Stručnjak za DNA, profesor Jose Lorente, bira nekoliko ostataka za koje se vjeruje da su Kolumbovi, za početak postupka izvlačenja DNA. U sterilnim uvjetima, dr. Carlos Alvarez čisti prve dijeliće moguće vanjske DNA. Taj postupak uništava kosti. Melje prvi dragocjeni dijelić u prah. Kad radite s jednim uzorkom Kristofora Kolumba u Labosu, znate da vam je to zadnja prilika za ispitivanje uzorka. Prvi je uzorak samljeven. No, znanstvenici prvo moraju dokazati jesu li to doista Kolumbovi ostaci. Moraju usporediti DNA s bliskim srodnikom istraživača. Za ustanovljavanje genetske veze, ekipa je ekshumirala ostatke 2 Kolumbova srodnika, njegovog brata Diega i sina Hernanda. Hernando je bio prvi biograf svoga oca. A Merrill temeljito traži tragove o Kolumbovu životu. No čak i Hernando priznaje da je njegov otac krio svoje porijeklo. Moj otac bio vrlo sposoban i nadaren za velike pothvate, no držao je svoju domovinu i porijeklo u tajnosti. Hernando je čak otputovao u Italiju tražeći očevo porijeklo, ali nije pronašao ni jednog rođaka. Prema Hernandovoj biografiji, poslije smrti svoje žene, Kolumbo se preselio u Kastilju, pokrajinu današnje Španjolske. Ovdje počinje priča o istraživaču kojega poznajemo. Nepoznati pustolov dolazi na dvor kralja Ferdinanda od Aragona i kraljice Izabele od Kastilje kao nov čovjek. Obrazovan je, iskusan u astronomiji i kartografiji i ima golemu ambiciju. Ali zašto nikomu nije htio reći odakle je? Merrill je zamolio psihološkog profilera, doktora Herolda Bursteina, da potraži motiv iza Kolumbova prikrivanja. Da bi netko krio svoj identitet, mora značiti da ih progoni strah, da se nečega boje, da ih progoni stid, da se nečega stide ili ih vodi želja, nešto žele. Stručnjaci vjeruju da je ambiciozni istraživač želio prikriti stid svojih skromnih početaka. Možda je bio iz skromne obitelji i nije to želio pokazati. Dr. Burstein misli da nije tako zbog jednog ključnog razloga. Kolumbo nije krio svoju obitelj. Držao je svoju braću u blizini za čitava života.
Ako je pripadao siromašnoj dženoveškoj obitelji i želio to zaboraviti, vjerojatnije ne bi držao braću blizu sebe kad je postao moćan. Obično se u tim okolnostima ljudi koji se smatraju nižom klasom ostavljaju. 1492. godine isplovio je u nepoznato. To je bilo prvo od 4 putovanja u Ameriku, a njegova 2 brata pratila su ga u kasnijim putovanjima. Ako Kolumbo nije bio siromašni tkalac iz Dženove, gdje je onda odrastao? Charles Merrill je u Barceloni u Španjolskoj. Došao je istražiti izuzetno kontroverznu teoriju da Kolumbo uopće nije Talijan, već Španjolac, i to Katalonac. Katalonija je pokrajina suvremene Španjolske. Glavni joj je grad Barcelona. Nalazi se sa stručnjakom za Kolumba, Francescom Albardanerom. On je direktor istraživanja društva koje želi dokazati da je Kolumbo Katalonac. I Merrill misli da možda ima pravo. On odvodi Merrilla do nekadašnjeg doma plemićke obitelji Colon. Katalonska teorija tvrdi da je Kolumbo pripadao toj obitelji. Bili su vrlo bogata, plemenita i slavna obitelj. Bankari. Pripadali su trgovcima koji su trgovali po cijelom Sredozemlju. Tradicija ove obitelji već je bila mornarska, a za života Kolumba su nazivali Kolon. Izravna forma Kolumbova prezimena bila je Kolon, katalonska riječ. Nikad ga nisu nazivali Kolumbo u Španjolskoj. Kao pripadnik obitelji Kolon spada u profil istraživača. Bio bi učen. Njegova obitelj bila je pomorska i aristokratska. Ali zašto bi onda Kolumbo krio svoju prošlost? Istraživačevi zapisi možda sadrže ključne tragove. U pismu je napisao neobičnu tvrdnju. Rekao je da je bio kapetan broda za katalonskog građanskog rata protiv obitelji kralja Ferdinanda. Upravo je ta monarhija financirala njegovo putovanje. Imajući na umu rat protiv obitelji Ferdinanda i Izabele, bilo bi nepolitično od njega da je inzistirao na svom porijeklu, kada je 1484. tražio usluge od dvora. Katalonska teorija slaže se da je sudjelovao u bici kod Portugala. No, umjesto da je bio mornar na dženoveškom trgovačkom brodu, borio se na drugoj strani. S gusarima ili najamnicima. Izuzetnom slučajnošću, kapetan gusara bio je iz obitelji Kolon. Kolumbo je plovio sa starijim rođakom Kolonom, jer su bili rod. Čini se da Kolumbo priznaje tog rođaka u svojim pismima, jer je jednom napisao: "Nisam prvi admiral u svojoj obitelji." Nadalje, nema dokaza da je talijanski Kolumbo ikada plovio s dženoveškim trgovcima. Krajem 19. stoljeća talijanski je povjesničar otkrio popis svih osoba s 5 brodova iz Dženove. Kolumba nije bilo među njima. Je li mladi Kolumbo zapravo bio katalonski najamnik? No za Charlesa Merrilla postoje problemi u katalonskoj teoriji. Nema zapisa da se Kristofor Kolumbo rodio u Kataloniji. No to može govoriti da je Kolumbo bio nezakonit. Ne možete proučavati nezakonite osobe jer ih nigdje nema. Nema ih u dokumentima o nasljeđu. Ukoliko testovi profesora Lorentea budu uspješni, mogli bi dokazati je li Kolumbo bio nezakonit ili ne.
ali mogao je skrivati još kontroverzniji identitet. Je li potajno bio Židov i skrivao se pred terorom španjolske inkvizicije? Tajna pravog Kolumbova identiteta napokon će možda biti otkrivena. Znanstvenici ispituju ostatke velikog istraživača. Ali i prvi DNA test na Kolumbovim kostima nije bio uspješan. Ekipa nije mogla izvući čisti uzorak DNA. Znanstvenici moraju krenuti iznova. Drobe još jednu dragocjenu Kolumbovu kost. Ali njihov rad na Kolumbovom sinu, Hernandu, puno je produktivniji. Izdvojili su Hernandovu mitohondrijsku DNA, gene koji se prenose kroz žensku liniju. Oni ne mogu genetski povezati Hernanda s Kolumbom, ali to je važan prvi korak. Lorente treba drugu vrstu DNA za vezu između oca i sina. Y-kromosom. On se prenosi muškom linijom, no to je poput traženja igle u plastu sjena. Mora dijeliti Y-kromosom s ocem, no puno je teže. To je glavni izazov cijelog projekta. U međuvremenu se Charles Merrill okreće drugoj vrsti znanosti, koja bi podržavala katalonsku teoriju. Analizi Kolumbovog rukopisa. Otac Gabriel Roura, profesor paleografije, zamoljen je da usporedi Kolumbov rukopis s katalonskim spisom iz 15. stoljeća u njegovoj pismohrani. Hoće li nalazi oca Roure podržati Merrillovu teoriju? Ili postoji puno mračniji razlog za skrivanje identiteta? Merrill istražuje još jednu teoriju, da je Kristofor Kolumbo bio Židov. 1492. nije bila samo godina kada je Kolumbo otkrio novi svijet. Te su godine i vjerski progoni zahvatili Barcelonu. Španjolska inkvizicija. Vladavina Ferdinanda i Izabele imala je i mračnu stranu. Cijele zajednice tjera se iz njihovih domova. Oni su Židovi. Neki su protjerani iz Barcelone. Drugi su živi spaljeni. Snaga španjolske inkvizicije na vrhuncu je svoje moći. A Kolumbo je vidio sve to. U trenutku kad je Kolumbo došao u kraljevsko društvo, ljude su u Kataloniji spaljivali žive. Stoga je bolje sakriti svaku vezu sa židovskim svijetom. Je li Kolumbo skrivao svoje židovsko porijeklo? Ispitivanje DNA možda otkrije indikacije židovskog identiteta. No dosad drevne kosti nisu otkrile ni jednu tajnu. Sa samo nekoliko preostalih kostiju profesor Lorente odlučio se na dramatičan korak. U svojoj torbi još jednom prenosi Kolumba preko Atlantika. Kosti Kristofora Kolumba vratile su se u Ameriku. Stigle su u vrhunski DNA laboratorij u Dallasu u Teksasu. Kako ste? Drago mi je što vas vidim. Nestvarno je kad pomislite da ste u laboratoriji dobili kosti koje možda potječu od Kristofora Kolumba. Vrlo nam je uzbudljivo ako pomislimo da možemo izvući povijesne podatke iz kostiju. Laboratorij je specijaliziran za novu tehniku DNA analize. Tehniku razvijenu za žrtve tragedije 11. rujna. Profesor Lorente polaže nade u taj novi postupak. Hoće li laboratorij u Dallasu napokon uspjeti izvući DNA?
Čak i ako uspije, genetska analiza ne pomaže Charlesu Merrillu u dokazivanju je li Kolumbo bio Talijan ili Katalonac. No Charles Merrill je pronašao čvrst dokaz koji opovrgava priču da je Kolumbo došao iz Italije. Nije znao pisati talijanski. Čak su i pisma njegovoj braći i bankarima u Genovi napisana na španjolskom. Nikada nikomu nije pisao na talijanskom, ni Italijanima. Kad je pisao bratu, pisao je na španjolskom. Ne čini se mogućim da je posve zaboravio svoj jezik, jer Kolumbo iz Genove ne napušta grad do svojih 20. godina. Kako bi dokazao svoju teoriju, Charles Merrill okreće se najnovijoj tehnici u kriminalističkim istragama. Profesor Izagirre stručnjak je u lingvističkom inženjeringu. Rabeći posebnu metodu nazvanu leksikometrija, njegovo računalo traži Kolumbove lingvističke pogreške. Ova tehnika možda otkrije osobine Kolumbova materinjeg jezika. Dok profesor Izagirre započinje svoju analizu, znanstvena ekipa došla je do kraja svoje istrage. Kako je tajnu Kolumbo pokušavao sakriti? Je li bio katalonski najamnik? Je li mogao biti Židov? Ili je bio sin dženoveškog tkalca kao što kažu povijesne knjige? Što će otkriti istraga o pravom identitetu Kristofora Kolumba? Poslije mjesecima dugog istraživanja, rezultati ostataka Kristofora Kolumba napokon su pristigli. DNA tehnike, forenzična antropologija i lingvističke analize otkriće tajne Kristofora Kolumba. Charles Merrill se nada da će rezultati potvrditi teoriju da Kolumbo nije bio sin tkalca iz Genove. Forenzični antropolog Miguel Botea ima prvo važno otkriće. Identificirao je dob Kolumbovog brata Diega u vrijeme smrti. Dokumenti Genove zapisuju da je Diego umro s 48 godina ili manje. No nalazi profesora Boteje otkrili su da je Diego bio stariji. Procijenili smo starost ove osobe u vrijeme smrti na oko 56 godina. Procjenjujemo njegovu starost na između 52 i 58 godina. Analiza profesora Boteje indicira da Kolumbo i njegov brat ne mogu biti iz tkalačke dženoveške obitelji. Ako Kolumbo nije bio dženoveški tkalac, je li bio Katalonac? Charles Merrill dobit će rezultate oca Roure kako bi doznao otkriva li Kolumbov rukopis njegovo porijeklo. U okvirima smo takozvanog kurzivnog gotičkog pisma. Neke pojedinosti možemo naći u drugim katalonskim spisima. A ta je katalonska karakteristika tipična ovdje. Da, to je uobičajeno. Analiza oca Roure pokazuje da je Kolumbo imao jasne katalonske utjecaje u pismu. No otac Roura pronašao još nešto vrlo značajno. Jasno je da je Kolumbo posjedovao obrazovanje i kulturu. Ljudi s ograničenim obrazovanjem pišu polako i biraju riječi. No osoba s dobrim obrazovanjem navikla je pisati tečno. Dokazi oca Roure naznačuju da je Kolumbo bio iz plemićke obitelji jer je u 15. stoljeću obrazovanje bilo ekskluzivno pravo viših staleža. Hoće li leksikometrijski rezultati podržati njegove nalaze?
Merrill je došao vidjeti je li Izaguerino računalo otkrio katalonski materinji jezik. Imate rezultate vašeg lingvističkog istraživanja. Kolumbov materinji jezik mogao bi biti katalonski. To ne isključuje druge jezike. Je li moguće odrediti kojom je vrstom katalonskog govorio? Ovako se govori samo u središnjoj Kataloniji. Računalo profesora Izagire suzilo je moguću regiju Kolumbova porijekla. Središnja Katalonija uključuje Barcelonu. To je izuzetan dokaz. Ukazuje na Katalonca, dobro obrazovanog. Je li Kolumbo pripadao obitelji najamnika iz Barcelone? Ispitivanja DNA ne mogu potvrditi ni opovrgnuti Merrillovu teoriju. Profesor Lorente našao je mali niz mitohondrijske DNA iz ostataka za koje se vjeruje da su Kolumbovi, ali ne čistije. Nismo mogli izdvojiti čisti niz mitohondrijske DNA Kristofora Kolumba. Na neki smo način zaglavili ovdje. Ne možemo dalje. Jesu li kosti u Seviljskoj katedrali sigurno Kolumbove? Još uvijek je tajna. No, nepobitni ostaci Kolumbova sina Hernanda pružili su ekipi tip Kolumbove DNA. Izvukli su muški Y kromosom i preko njega Kolumbovu DNA. Je li Kolumbo Židov? Ovo su tek prve informacije, ali izgleda kao obična bijelačka DNA. Analiza DNA naznačuje da Kolumbo nije skrivao židovsko porijeklo. Ali istraživanje profesora Lorentea nije posve završeno. Ostavlja nekoliko dijelića kostura za koji se vjeruje da je Kolumbovu spremište, nadajući se da će napredak DNA tehnologije jednoga dana dokazati ili opovrgnuti Merrillovu teoriju. No za profesora Charlesa Merrilla druga su znanstvena otkrića bila izuzetna. Antropološka analiza išla je u prilog njegovoj teoriji da Kolumbo ne potječe iz Dženove, kao što govore povijesne knjige. I lingvistička proučavanja govore da je možda rođen u Kataloniji. Lingvističke istrage pokazale su da je katalonski vjerojatni kandidat za Kolumbov jezik. I analiza rukopisa pokazuje da je naučio pisati u ranoj dobi i da je bio iz plemićke obitelji i da je bio dobro obrazovan. Mislim da je to pitanje koje nije riješeno, kao što su to tvrdili mnogi dogmatski povjesničari. Za Charlesa Merrilla to je kraj njegovog vlastitog istraživanja. Vjeruje da je opet otvorio raspravu o Kolumbovu porijeklu i ponudio uvjerljivo objašnjenje za povijest velikog istraživača. 500 je godina Kristofor Kolumbo skrivao svoju mračnu tajnu. Charles Merrill vjeruje da je Kolumbo bio katalonski najamnik, koji se borio protiv monarha, koji su 15 godina poslije financirali njegovo putovanje otkrića. Možda se Kolumbo ne bi otisnuo na svoje povijesno putovanje da nije skrio svoju prošlost. Možda je i sam Kolumbo želio jednoga dana otkriti porijeklo. Riječi njegovog osobnog mota urezane su u njegovu grobnicu. Govore: ne daj da zauvijek ostanem u zabuni.